Značajni su rezultati koje je Skupština Crne Gore ostvarila u prethodnih godinu dana, a dobre prakse koje su vidljive u radu svjedočanstvo su promjena, pomaka, napretka i novog načina razmišljanja, ocijenio je direktor Međunarodnog republikanskog instituta za Evropu Paul McCarthy tokom današnjeg sastanka sa predsjednikom Skupštine Crne Gore Aleksom Bečićem. U okviru susreta sa delegacijom IRIA prepoznato je da mladi, društveno osvješćeni pojedinci kroz društveno-politički angažman mogu biti nosioci promjena i osnov koji bi vodio smanjenju i prevazilaženju aktuelne polarizacije u crnogorskom društvu. Izrazivši zadovoljstvo zbog otvaranja kancelarije IRIA u Crnoj Gori kao organizacije čiji je fokus na društvenom uključivanju žena i mladih u procese odlučivanja i kreiranja politika, predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić istakao je da u tom dijelu Skupština ima čime da se pohvali, te ocijenio da crnogorski parlament konkretnim primjerima pokazuje da daje šansu mladim ljudima. Danas u Crnoj Gori imate mlade ministre, poslanike, poslanice, predsjednike opština, skupština opština. Dajemo šansu mladim ljudima jer mladi ljudi mogu da iskorače naprijed. To bi bio i garant bržeg sprovođenja najavljenih reformi, kazao je predsjednik Bečić. Podsjetivši na rezultate i projekte koje je Skupština u minulih godinu realizovala u dijelu snaženja transparentnosti rada i potpunog otvaranja ka građanima, ali i vidnog jačanja nadzorne i kontrolne funkcije parlamenta, što je prepoznato kako u izvještaju Evropske komisije, tako i kroz relevantna istraživanja sa evropskih adresa, predsjednik Bečić je ocijenio i da je nedavno realizovan projekat Skupština građana, kroz koji je po prvi put parlament zemlje koja nije članica testirao inovativan eksperiment u sprovođenju demokratije, potvrda da su zalaganja Skupštine prepoznata i vrednovana. Predsjednik Bečić je sagovornike upoznao i sa svim rješenjima koje je Skupština implementirala, a koja su konkretno doprinijela snaženju položaja žena, manjina, lica sa invaliditetom, te poboljšanju uslova rada zaposlenih u službama Skupštine i naglasio da je aktualna praksa po tim pitanjima jasno regulisana. On je podsjetio i da je formiran ženski klub koji okuplja sve poslanice i opozicije i vlasti, te poručio da i ovakav model pokazuje da sve razlike mogu da se saberu u jedan tim, a da rezultat bude na dobrobit Crne Gore jer je važno da se shvati da različitosti nije su ograničavajući faktor, već prednost Crne Gore koju valja kanalisati na pravi način, ocijenio je Bečić. Zahvalivši na prijemu, ali i potvrđujući otvaranje kancelarije u Crnoj Gori, direktor Međunarodnog republikanskog instituta za Evropu, Paul McCarthy, poručio je da u organizaciji na čijem je čelu jesu zainteresovani za široku, snažnu i produktivnu saradnju, ističući da IRI cijeni i prepoznaje otvorenost i transparentnost crnogorskog parlamenta. Naglasivši da je njihova vizija jasna i da snažan potencijal prepoznaju u mladima, direktor IRIA je kazao da čvrsto vjeruje da promjene i rješenja mogu da donesu nove generacije političkih lidera. Direktor IRIA je istakao da je prilikom posjete Crnoj Gori vidio promjene u institucijama i prepoznao nov način razmišljanja. Vidio sam nov način razmišljanja, to me zadivljuje i to obećava, poručio je McCarthy. On je istakao da su u periodu koji slijedi vrat organizacije široko otvorena za parlament Crne Gore. Zaista je značajno sve što ste postigli u Skupštini. Odlazim iz Crne Gore ohrabren utiscima o svim novinama i promjenama koje ste uspjeli da sprovedete, kazao je McCarthy.